Statistički podaci pokazuju da je u periodu od 2010. do 2020. godine na poslu život izgubilo 65 ljudi. Oko 6.000 ljudi doživjelo je neku povredu na poslu, a neki od njih više nisu sposobni za rad. Ovo su samo neki od šokantnih podataka koji nas podsjećaju zbog čega je zaštita na radu tako značajna. Ovim se intenzivno bavi udruženje Udruženje zaštite na radu i sa nama se nalazi iz udruženja gospođa Đina Janković. Đina, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Šta podrazumijeva zaštita na radu? Zaštita i zdravlje na radu podrazumijeva obezbeđivanje uslova rada koji ne dovode do povreda na radu, do profesionalnih bolesti i bolesti u vezi sa radom i stvara pretpostavku da su zaposleni zaštićeni kada su u pitanju psihička i fizička zaštita njihovog zdravlja. Dakle, to je njihovo pravo koje je regulisano međunarodnim konvencijama, zakonskim i podzakonskim aktima ustavom. Što se tiče Crne Gore, mi smo do 2014. godine imali zakon o zaštiti na radu, a od 2014. je donesen novi zakon o zaštiti i zdravlju na radu. On je pretrpio izvesne izmene i dopune 2018. godine, ali u svakom slučaju ovo je delatnost od javnog interesa i kao takva je, dakle, regulisana ovim zakonom i svi poslodavci u Crnoj Gori su u obavezi da sprovode odredbe ovog zakona i brojnih podzakonskih akata. Naravno, preko 50 njih koji regulišu ovu oblast. Često sa našim sagovornicima prokomentarišemo da Crna Gora ima veoma često jako dobar zakonski okvir. Ali da li se taj zakonski okvir do kraja sprovodi, poštuje, kontroliše? Kakva je na terenu situacija u Crnoj Gori? Pa dobro ste to zaključili. Takva situacija nije samo u ovoj oblasti, nego nažalost i u mnogim drugim. Mi imamo dobre zakone i ovaj sam zakon koji je donesen, kao što sam rekla, 2014. godine i prilagođen 2018. godine. Transponovane su sve neophodne direktive. On je usklađen sa zakonima Evropske unije i možemo reći da imamo odličan zakon. Ali situacija na terenu je drugačija. Nažalost, veliki problem je implementacija zakona. Zakon se ne primenjuje u dovoljnoj meri i iz tog razloga imamo prilično zabrinjavajuću situaciju. Ova godina nije počela dobro. Nažalost, imali smo veliki broj povreda. U prvih 2,5 mjeseca ove godine imali smo 5 teških povreda, od kojih su se, nažalost, 3 završile smrtnim ishodom. Za tako malu zemlju kao što je Crna Gora, to je zaista veliki broj. Još jedan veliki problem koji imamo, nedostatak jedinstvenog statističkog sistema. Jer brojke koje ste vi naveli, to su samo zvanični podaci. Međutim, mi smo svesni da je taj broj mnogo veći, da postoji veliki broj povreda koje se ne prijavljuju. Tako da imamo paralelne evidencije koje vodi Uprava za inspekcijske poslove, koja je po zakonu u obavezi da izađe na lice mjesta i izvrši uviđaj kada dođe do smrtne, teške ili kolektivne povrede. Zatim imamo podatke koje prikuplja Fond za zdravstveno osiguranje, to su kada su u pitanju lakše povrede. Ti podaci se dostavljaju u Ministarstvo ekonomskog razvoja, odnosno Direkciji za zaštitu na radu koja je nadležna za ovu oblast. Tako da imamo brojne podatke, ali nijedni od njih nisu dovoljno relevantni. Naprimjer, u prošloj godini, shodno podacima Uprave za inspekcijske poslove, mi smo imali 3 smrtna slučaja u Crnoj Gori, a shodno podacima našeg udruženja, odnosno podacima koje smo sakupljali u toku prošle godine, taj broj je bio mnogo veći, odnosno bilo je 7 smrtnih povreda. Da li postoji infrastruktura koja bi mogla da pomogne da ovakvi trendovi budu malo pozitivniji? Da li postoji dovoljno edukacije? Da li su ljudi svjesni svojih prava na radnom mjestu? Pa, nažalost, to je veliki problem. Nedovoljno razvijena svijest. Naše udruženje koje postoji već 22 godine, upravo glavni naš cilj i sve naše aktivnosti su usmjerene u pravcu podizanja svijesti i edukacije. Kroz posljednje 2 decenije, dakle, realizovali smo veliki broj obuka, radionica, seminara, radili smo brojna istraživanja, uradili smo nekoliko studija sprovođenja zaštite i zdravlja na radu zajedno i sa kolegama iz regiona, budući da smo član Balkanoš mreže koja okuplja slično udruženje iz čitavog regiona. Posljednjih 5 godina smo realizovali 2 velika projekta, jedan od njih još traje, koji se sprovodi upravo na teritoriju
teritoriji ovih pet IPA zemalja koje su članice Balkanske mreže i u okviru tih projekata smo radili, kao što rekoh, studije sprovođenja, uradili smo i strategiju razvoja zaštite i zdravlja na radu u regionu, a također i Međunarodna organizacija rada je prošle godine uradila nacionalni profil zaštite i zdravlja na radu u Crnoj Gori. Svi ti podaci do kojih smo došli pokazuju upravo ovo što ste vi pomenuli, da je edukacija na vrlo niskom nivou i kada su u pitanju zaposleni i kada su u pitanju poslodavci. Zakon postoji, međutim, oni se ne pridržavaju ni svojih prava, ni svojih obaveza. Veliki broj zaposlenih nije upoznat sa svojim pravima, iako je naravno poslodavac u obavezi da ih sa tim upozna, da ih osposobi za bezbedan rad, ali također i zaposleni su u obavezi da se pridržavaju svih tih obaveza koje proističu iz zakona, da primenjuju zaštitnu opremu koju im je poslodavac obezbedio, ukoliko je obezbedio. Veliki problem je i to što zaštita i zdravlje na radu ne postoji u našem obrazovnom sistemu, za razliku od ostalih zemalja regiona. Velika bi bila sreća da postoji barem u srednjim stručnim školama i na tehničkim fakultetima, jer zaista je nezamislivo da jedan građevinski inženjer izađe sa fakulteta, dobije posao, počne da radi na gradilištu, a nema osnovno znanje o zaštiti i zdravlju na radu. To je bila naša intencija posljednjih godina. Zaista smo pokušavali da uspostavimo saradnju sa Ministarstvom prosvete, da obavimo određene edukacije kroz određene pilot projekte. Međutim, ove godine smo konačno uspeli da realizujemo jedan od tih planova zahvaljujući nevladinoj organizaciji Prima. Uspeli smo da postanemo, član Youth Hub mreže za Zapadni Balkan i Tursku i 15. marta smo potpisali ugovor sa nevladinom organizacijom Prima, čime smo se obavezali da ćemo u narednih godinu dana realizovati aktivnosti projekta Dostojanstvo rad počinje dok si mlad. To je projekat koji finansira Evropska komisija i naše aktivnosti će biti upravo usmerene na edukaciji mladih ljudi. Imaćemo veliki broj radionica u srednjim školama, srednjim stručnim školama u čitavoj Crnoj Gori i na tehničkim fakultetima u Podgorici. Poseban akcenat će biti na mlade iz NEET kategorije. To su mladi između 16 i 29 godina života koji se ne nalaze niti u sistemu obrazovanja, niti su zaposleni. Jer prepoznali smo kao veliki problem upravo veliki broj ljudi angažovanih u zoni sive ekonomije. To je problem sa kojim se Crna Gora suočava posljednjih decenija. Prema nekim nezvaničnim podacima, na crno radi između 30 i 40.000 ljudi, a među njima je sigurno veliki broj mladih ljudi. Jer ti mladi ljudi koji dolaze iz porodica koji primaju određeno materijalno obezbeđenje porodice ili socijalna pomoć, kako se to već zove, da ne bi izgubili ta neka davanja, često pristaju na to da zasnivaju radni odnos na crno. Koji je nezvaničan. Da. Koji je nezvaničan, jer kao što smo na početku rekli, šta podrazumeva zaštita i zdravlje na radu, na koga se odnosi zakon o zaštiti i zdravlju na radu, moram napomenuti da se odnosi samo na one koji su zaposleni, koji dakle imaju ugovor o radu pod bilo kojim uslovima, ali moraju biti formalno zaposleni. Svi oni koji rade u zoni sive ekonomije, na njih se ovaj zakon ne odnosi. Upravo iz tog razloga imamo taj disbalans u broju povreda, o evidencijama. Tako da želimo da posvetimo pažnju njima, da se edukuju, da shvate koje su to prednosti koje im formalno zaposlenje donosi, a koje su to nedostaci i koji su to rizici koje im donosi rad na crno. Hvala vam puno što ste došli u naš studio danas. 28. aprila je Svjetski dan zaštite na radu. Vi ćete imati neke aktivnosti koje ćemo mi ispratiti i tim povodom ćemo opet moći da malo podsjetimo građane na značaj ovih... Samo bih još napomenula da je zaista 28. april Svjetski dan zaštite i zdravlja na radu koji je ustanovila Međunarodna organizacija rada još 2003. godine i od tada se obeležava širom sveta i koristi se da se tog dana podsjetimo svih onih koji su smrtno stradali
na svojim radnim mestima, koji su teško povređeni i da tog dana pokušamo i na taj način da podignemo svest i zaposlenih i poslodavaca. I ove godine ćemo organizovati konferenciju na taj dan. Budući da svake godine Međunarodna organizacija rada ima određenu kampanju koju sprovodi u okviru tog dana i uoči tog dana, ove godine kampanja je bazirana na zajedničko delovanje, odnosno saradnju svih socijalnih partnera, vlada, stručnjaka koji se bave zaštitom i zdravljem na radu, doktora medicine rada, jer jedino zajedničkim delovanjem možemo doprineti rezultatima. I zaista hvala vam na pozivu i nadam se da ćete biti gosti naše konferencije i ispratiti ovaj događaj. Hvala vama. Svakako svaki trenutak treba koristiti da se govori o ovako važnim temama.